Pa mi smo dobri prijatelji. Aha. I se vidi? Vidi. Dobro, ne straš. A gdje ću ja da spavam? Je li rehab slobodan? Kod koga to treba da se proveri? To treba da ideš direktno. Slušaj, prijatno. Majo, to direktno treba da ideš u rehab. Gdje si? Jesi čula? Nemaš ništa tu slobodno. Evo. Makica. Gdje ću da spavam? Pipnu slobodno. Kako ti se čini? Top. A? Čekaj top. Da vidimo.